Slobodan Milošević, tada bivši predsjednik Savezne Republike Jugoslavije, uhapšen je pre 20 godina u noći između 31. marta i 1. aprila 2001. godine. Bivši šef obezbeđenja Slobodana Miloševića, Siniša Vučinić, rekao je da je taj čin istovremeno i nagovestio početak kraja petooktobaraca, odnosno demokratske opozicije Srbije. Zamolili smo Sinišu Vučinića da pojasni ovakve navode. Pa jednostavno, vrlo je lako pojasniti te navode. Kraj petooktobaraca, to je bio početak njihovog kraja. Oni su na vlast jednostavno došli, taj DOS, demokratska takozvana opozicija Srbije, ili kako u žargonu se više to zove Dosmanlije, koje su propale, došle su na vlast jurišom, napadom, prevarom. Prevarili su narod koji imao je razlog, jedan deo naroda, da bude nezadovoljan sistemom, ali to se radi drugačije. Ne upada se u skupštinu, ne pljačkaju se relikvije iz skupštine, ne ruši se Savezna skupština, današnja Skupština Republike Srbije, ne pljačka se policijska stanica Majke Jevrosima, Stari grad u Beogradu. Dakle, sve su to oni radili, a gde su dobili prvi autogol, kada su krenuli, pokazali su svoje pravo lice da hapse Miloševića, jer su se služili lažima. Lažima, prevarama i uredbama se ne može, vladati. Tu su odmah pali. Prvo su izmislili neki kao mediji koji će da slaže da je Milošević uhapšen, da ne bi ljudi koji su trebali doći iz unutrašnjosti, naše pristalice, dakle, koje smo mi organizovali autobusima da bi vidjeli da on navodno uhapšen, a on nije bio uhapšen, bio je pored mene, sada od metar od mene. Znači, prema tome sedeo metar od mene, oni su lažima, znači, htjeli da obmanu narod, narod je prestao da dolazi. Dalje, pokazalo se svo vreme laži, tri predsjednika su funkcionera visoka, znači najviše u državi, predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Vojislav Koštunica, predsjednik Srbije Milan Milutinović i premijer Zoran Đinđić su potpisali da nikada Milošević, da neće biti izvršen u Haškom tribunalu, da jednostavno se to ne odnosi na to, nego se odnosi na neke istražne radnje i tako dalje. Narod je video, znači, laž. Čim narod vidi laž i čim vidi prevaru, ja sam znao da će oni da polako pucaju. Mi jesmo podnali žrtvu, najvišu žrtvu je podneo Slobodan Milošević i njegova porodica, i meni je suđeno 14 godina, recimo, ali sam pravosnažno oslobođen, zato što je pravo i pravičnost i pravda bili su na mojoj strani, pa nikad ni sumnjao nisam u to. Dakle, tu se videlo da pada DOS i DOS je pao, Bogu hvala, 2012. godine, a mogao i pre. Nakon masovnih demonstracija, pristalica demokratske opozicije Srbije 5. oktobra 2000. godine sa vlasti je otišao dotadašnji predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević. Masovna okupljanja građana na poziv lidera DOS-a usledila su pošto je izborna komisija osporila pobedu kandidata DOS-a Vojislava Koštunice na izborima 24. septembra. Protest koji je zatim održan u centru Beograda bio je najmasovniji od početka 1990. godina, a u srpsku prestonicu su tog dana došli organizovano i masovno građani iz unutrašnjosti koji su podržavali tadašnji DOS. Siniša Vučinić, šef obezbeđenja Slobodana Miloševića, rekao je da je jedan deo naroda imao razloga da bude nezadovoljan sistemom, ali da rušilačke demonstracije nisu način da se dođe na vlast. Kao početak kraja vladavine DOS-a, Vučinić je označio hapšenje Slobodana Miloševića, kada su tri najviša funkcionera u državi, Vojislav Koštunica, Milan Milutinović i Zoran Đinđić, potpisali da Milošević nikada neće biti izručen Haškom tribunalu. Opšte poznati događaji koji su usledili učinili su da je narod video laž, što je, kako je rekao Vučinić, DOS koštalo ostanka na vlasti.